Cilj matematičkog takmičenja Kengur bez granica je povećanje interesovanja za matematičke i prirodne nauke, kao i razumevanje tekstova i korišćenje stečenog matematičkog znanja. Učenici osnovne škole Braća Grulović iz Beške zainteresovani su za vannastavne aktivnosti i pripreme za takmičenja, a više o radu i njihovom interesovanju za matematiku nastavnica Danica Kolović objašnjava. Kažite mi, kako se to postiže? Pa, radom. Radom, ali ne bi mogla samo ja, jer stvarno da bi takvi rezultati bili, mora biti tri faktora ispunjena. Prvo, kao što i za pevača treba da ima talenta, tako i za matematiku mora imati nešto urođeno, nekog talenta. Dalje, rad deteta i opet ni to ne bi bio uspeh da nema to dete s kim da radi. Ali rad, ne samo onaj jedan čas koji se vrednuje za platu, tu je svakodnevni rad, pa ja mislim čak i nekoliko časova dnevno. Prošle godine smo imali nekoliko diploma, bilo je što se tiče takmičenja ovo koje se održava u našoj školi Kengura i Mislišu, tu smo imali prvo mesto u Srbiji Mali Zekić koji je imao po broj bodova drugo mesto, inače više učenika ostvori prvo mesto, ali on čak i sa brojem bodova bio visoko rangiran. Učenici se takmiče od drugog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole po kategorijama. Učenik osnovne škole Braća Grulović iz Beške, Filip Zekić, bio je prvi na prošlogodišnjem međunarodnom takmičenju i ovom prilikom kaže. Išao sam na takmičenje iz matematike, međunarodno takmičenje Kengur. Osvojio sam prvo mesto, ta nagrada mi mnogo znači i najverovatnije će ići i ove godine. Inače, ovo takmičenje je jednokružno test takmičenja u trajanju od 90 minuta. Svaki zadatak ima 5 ponuđenih odgovora, od kojih je samo jedan tačan. Učenici 3. i 4. razreda osnovne škole treba da odgovore na 24 pitanja za 75 minuta. Prošle godine se pokazalo da su učenici 2. razreda osnovnih škola također zainteresovani za učešće i za njih će ove godine biti pripremljeno 12 zanimljivih zadataka, podeljenih na 3 grupe koje treba da reše za 45 minuta. A obrada testova vrši se u Društvu matematičara Srbije.